Nemačka je pružila Kijevu svu vojnu pomoć koju je mogla, izjavio je nemački kancelar Olaf Scholz, prenosi portal NTV. Autor članka podsjeća da je Nemačka do sada isporučila Ukrajini oružje vredno 28 milijardi evra, kao i dva sistema PVO Patriot. Zaista smo po tom pitanju dostigli granice mogućeg. Naša odgovornost je da pomognemo Ukrajini u njenoj odbrambenoj borbi, istovremeno izbjegavajući da se sukob pretvori u rat Rusije i NATO-a, rekao je Scholz. U tom kontekstu on je ponovio da Berlin nije spreman da isporuči Kijevu rakete dugog dometa Taurus, koje Ukrajina traži. Berlin je jučer objavio o slanju novog paketa pomoći Kijevu koji između ostalog uključuje tenkove Leopard 1, dronove i 8.500 granata kalibra 155 mm. Spiegel je pisao da je Ukrajina od Nemačke dobila i četvrti sistem Iris-T, prenijeli su mediji.